Novak Đoković je osvojio olimpijsko zlato. Srpski teniser je u finalu olimpijskog teniskog turnira savladao Carlosa Alcaraza sa 7-6, 7-6 i bez izgubljenog seta osvojio i zadnji trofej koji mu je nedostajao u prebogatoj teniskoj karijeri. A ovo su ostale vijesti dana. Povećanje zarada koje je najavljeno za oktobar neće značajno poboljšati standard građana. Srbije i Republika Srpska obilježavaju 29. godišnjicu Oluje. Kotorani nastavili tradiciju dugu 5 vjekova. Sjutra malo do umjereno oblačno sa dužim sunčanim periodima. Povećanje zarada koje je najavljeno za oktobar mjesec neće značajno poboljšati standard građana zato što povećanje nije posljedica novostvorene vrijednosti, već samo privid koji će se odraziti na neto zarade, kazao je za Adria televiziju ekonomski analitičar Davor Dokić. Nedavno predstavljena fiskalna strategija i program povećanja zarada Evropa Sad 2 nijesu ispunili obećanja koja su data u predizbornoj kampanji po mišljenju ekonomskog analitičara Davora Dokića. Fiskalna strategija je donešena isključivo jedino da bi se obećanje koje je dao Spajić, da će prosječna zarada u Crnoj Gori biti 1000 eura, minimalna 700, da bi se koliko toliko približio tom obećanju, jer kao što znate po mom statu 825 eura je trenutna zarada u Crnoj Gori, pošto evidentno je da ne stvaramo novu vrijednost i da ne možemo da postignemo projektovanu zaradu, onda je on pribjegao staroj taktici prebacanja izvesnog u lijevi džep, smanjuje doprinose i poreze za fond PIO sa 20,5 na 10% i otprilike će neđe nagurati na tih nekih 900 i kusur eura. Znači, nije ispunio obećanja ni što se tiče minimalne zarade, ni što se tiče prosječne penzije. Sve što je rekao, rekao je na vrlo olako dati obećanja koja su neostvariva jednostavno. Dokić smatra da su obećanja prividno ispunjena i ukazuje na negativne posljedice usvajanja ovog programa. Da bi koliko toliko bar dao privid da je nešto uradio, on je pribjegao starom triku smanjenja doprinosa i poreza i sad će otvoriti novu rupu u fond PIO koja će biti, pošto inače fond PIO stalno grcao i uvijek mu je nedostajalo sredstava, znači da isplati penzionere, onda će sad ta rupa da bude mnogo veća i po meni će se kretati fond PIO ove godine između 350 i 400 miliona eura će se otvoriti rupu u fondu PIO. Oni kažu da samo ovo smanjenje 180 miliona, navodnih 180 miliona, ja mislim će to biti više, da će nadoknaditi na drugi način. Vidjeli ste da je povećan PDV na knjige, da je povećan PDV ugostiteljima, na vina i tako dalje, ali ja kažem to je malo i to je neostvarivo. I on to ne zna, on tu materiju ne poznaje i to što on radi će dovesti do gašenja velikog broja, a posebno na sjeveru Crne Gore, malih mikro i malih preduzeća, bukvalno će sad biti pogašan. Zapamtite što vam kažem, je povećanje akciza na gorivo i povećanje PDV na 25%. Jer jednostavno matematika Milojka Spajića nije ni za drugi osnovne. Prema Dokićevim navodima, na inflaciju ne možemo uticati u potpunosti s obzirom na to da smo uvozno zavisna zemlja, ali jedan od faktora koji će uticati od oktobra jeste i povećanje zarada. Ovaj faktor na koji ne utičemo, to je opravdanje za Spajića, ne utičemo na kreiranje novčane mase u eurozoni, to je jasno svakome, ali ovo drugo itekako će povećati potrošnju, a onda ćemo sa povećanjem akciza i PDV-a doći u situaciju da ta 1000 eura, ako se dostigne famozna do kraja godine, znači neće vam bukvalno imaće jako malu kupovnu moć, prosječan građanin će imati veoma malu kupovnu moć jer će mu sve biti strahovito skupo. Iako se nadležni hvale suficitom u budžetu u prvoj polovini godine, Dokić ističe da to nije realno s obzirom na neuspješnu zimsku, a izgleda i nedovoljno uspješnu ljetnju sezonu. Dokić je prokomentarisao i navode nadležnih o ostvarenom suficitu budžeta za prvu polovinu ove godine. To je laž klasična, Znate što oni rade? To je, mislim, toliko šibicarski da nemam riječi. Oni ne plaćaju dospjele obaveze, nego ih odlažu i onda im se pojavljuje navodni suficit. Kakav suficit? Pa vidite da imamo jednu sezonu koja je među lošim u zadnje vrijeme. Zimska turistička sezona nam je bila katastrofalna. Nismo imali ni jedan dan na skijalištima u Kolašinu. Evo jedno kontrapitanje. Zašto se zadužuje Ministarstvo financija 50 miliona štednje stanovništva i raspisuje državne obveznice za retail, za stanovništvo, i 180 miliona kod Svjetske banke? Ako imate suficit u budžetu, vi se ne zadužujete. Niste
Nema logike, ako imate višak novca, niste ludi da idete da uzmete kredit u banku. Vi se zadužujete kad imate manjak novca. Srpski narod na današnji dan sjeća se prognanih i ubijenih u operaciji Hrvatske vojske i policije Oluja, tokom koje je oko 2000 Srba ubijeno ili nestalo, a više od 220.000 protjerano iz Hrvatske. Prije 29 godina, za samo 48 sati, područje nekadašnje Republike Srpske Krajine bilo je etnički čisto. Porodice žrtava još uvijek traže pravdu. Napadom na Knin u zoru 4. avgusta 1995. godine počeli su sistematski zločini prema srpskim civilima i njihovoj imovini. Svega 48 sati od početka akcije Oluja, područje nekadašnje Republike Srpske Krajine bilo je etnički čisto. Više od 200.000 ljudi sa najosnovnijim stvarima, prevoznim sredstvima koja su imali, krenuli su da se iseljavaju, a na putu ka Srbiji i Republici Srpskoj izbjegličke kolone su stalno napadali hrvatska artiljerija i vojno vazduhoplovstvo. Izbjeglima nije bio dozvoljen ulazak u Beograd, već samo prolaz bulevarom Arsenija Čarnojevića. U Krajini su ostali samo civili koji su bili izloženi teroru i posle formalnog završetka operacije 7. avgusta skovano je pod patronatom Franja Tuđmana. U nastavku akcije u Bosni i Hercegovini, operacija Maestral Hrvatske i snage armije BiH su ubile još 655 i prognalo oko 125.000 srpskih stanovnika iz Bosne i Hercegovine. Srbi koji su odlučili da se vrate na svoje ognjišta, uglavnom danas žive bez struje, kvalitetne infrastrukture i u uslovima nedostojnim 21. vijeka. U Loznici je juče održan komemorativni skup na kojem je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio da neće više biti ni pogroma, ni progona, ni traktora i da je snaga srpskog naroda u njegovoj nesalomivosti i volji da opstane. Skupu su prisustvovali predstavnici Srba iz regiona, a pomen stradalima služio je patrijarh srpski Porfirije u sasluženje arhijereja i sveštenstva. Svakog 4. avgusta nemoguće je ostati nijem na posljedice operacije Oluja, stradanja nedužnih ljudi, protjerivanja stanovništva i uništavanja njihove imovine, saopštio je ministar odbrane Crne Gore Dragan Krapović. Apokaliptične slike kolona ljudi koji napuštaju svoje ognjišta na jedan od najbolnijih načina simbolizuje ishode svih ratova u bivšoj Jugoslaviji. Iz toga je važno da posebno danas, iz pijeteta prema svim žrtvama, ali i svakog narednog dana, govorimo o miru kao najuzvišenijoj vrijednosti na kojoj mora počivati budućnost našeg regiona, ali i cijelog svijeta, istakao je Krapović. Potpredsjednik vlade Aleksa Bečić istakao je da slike kolona izazvanih operacijom Oluja opominju koliko je mir najveća vrijednost. 4. avgust, dan kada su nedužni ljudi stradali ili masovno protjerani sa svojih ognjišta, a njihova imovina uništavana. Da se ratna globalna stradanja kojima sada svjedočimo zaustave, a da se strahote 90-ih kojima smo mi na ovim prostorima direktno svjedočili, nikada ne ponove, kazao je Bečić. Predsjednik SNP-a Vladimir Joković poručio da je danas dan sjećanja na nezapamćen pogrom i sve stradale i nedužne Srbe koji su u oružanoj akciji Oluja protjerani sa svojih ognjišta. Predsjednik Prave Crne Gore Marko Miločić poručio je da su Srbi pokazali kao malo koji narod na svijetu da su uprkos ogromnim žrtvama kroz istoriju uvijek i bez izuzetka bili na pravoj strani istorije nikada zavedeni, ali baš zato uvijek na ogromnom iskušenju i raspeću. Iz Centra za građansko obrazovanje su pozvali nadležne organe država regiona da kroz svoje djelovanje osiguraju da sjećanje na ovaj zločin bude utemeljeno na činjenicama, ali i učine sve što je u njihovoj moći da se pravda zadovolji. Kako su istakli, CGO odaje počast nevinim žrtvama zločina Oluja i iznova opominje na značaj i obavezu otkrivanja istine o nestalima, procesuiranja ratnih zločina i pravde za žrtve kao trajne dužnosti svih vlada u regionu. U Srbiji status izbjeglice ima 24.000 ljudi, a među njima 17.000 onih koji su prije 29 godina izbjegli iz Krajine tokom akcije Oluja. Predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta ocijenio je da je Oluja najveći ratni zločin u Evropi posle Drugog svjetskog rata. U Hrvatskoj se slavi progon i ubijanje Srba, slave se ratni zločinci, veličaju hrvatske žrtve, dok se srpske čak i negiraju, rekao je Linta. Haški tribunal je jula 2001. godine podigao optužnicu protiv penzionisanog hrvatskog generala Ante Gotovine, koji je bio komandant operacije. Gotovina je od tada bio u bjekstvu sve do hapšenja u Španiji 7. decembra 2005. kada je izručen tribunalu. Godinu dana ranije tom sudu su se predala druga dvojica generala, Ivan Čermak i Mladen Markač, koji su optuženi za progon, deportacije, prisilno premještanje, pljačku, bezobzirno razaranje, nasilja, ubistva, nehumana djela i okrutan tretman tokom i nakon operacije Oluja. Aprila 2011. godine Gotovina je osuđena 24, a Mladen Markač na 18 godina zatvora, dok je general Ivan Čermak oslobođen krivice.
U presudi Anti-Gotovini Haški tribunal je utvrdio da je operacija Oluja u ljeto 1995. bila udruženi zločinački poduhvat s predsjednikom Franjom Tuđmanom na čelu, smišljen da protjera srpsko stanovništvo iz Kninske krajine, što je bio navod optužnice. U novembru 2012. apelaciono vijeće Haškog tribunala oslobodilo je Gotovinu i Markača krivice za progon srpskog stanovništva iz Kninske krajine, nakon čega su oni pušteni iz pritvora. Prema konačnoj presudi, operacija Oluja nije bila udruženi zločinački poduhvat u cilju protjerivanja Srba iz Kninske krajine. U Hrvatskoj se 5. avgust slavi kao Dan pobjede i domovinske zahvalnosti, dok je u Srbiji i Republici Srpskoj 4. avgust Dan sjećanja na stradale i prognane Srbe. Infoplus nastavljamo ostalim vijestima sa političke scene. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović saopštio je da vlada predlaže da se nedostatak za financiranje penzija jednim dijelom kompenzuje preko povećanja PDV-a. On je kazao da građani juče nisu dobili odgovor zašto vlada povećava PDV na brojne stvari, čime dodatno gura cijene da rastu. On je u objavi na društvenoj mreži X kazao da danas pita zašto vlada predlaže da se više od 100 miliona eura doprinosa na PIO iz bruto zarada koji pripadaju građanima preusmjeri iz fonda PIO u profite preduzeća. Drugim riječima, zašto vlada predlaže da se novac kojim se finansiraju penzije preusmjeri iz fonda PIO u profite u najvećoj mjeri krupnog kapitala, upitao je Milatović. O rezultatima Olivere Injac presudit će građani 29. septembra, saopšteno iz Pokreta za Podgoricu. Iz Pokreta ističu da im je interesantno da vide kako na nju i njen rad gledaju kolege iz PES-a. Ne raduju se ni njen šef ni njene kolege iz PES-a. Prvo, niko od njenih kolega ni jednom riječju nije stao uz nju i podržao je javno. Svi su svjesni negativnog rejtinga i niko neće da se poistovjeti sa Rasulom i funkcionisanju gradske uprave. Drugo, ne pada to na pamet ni Spajiću, navodi se u saopštenju. Oni navode da Injac očekuje ista sudbina kao i bivše ministre PES-a. Međutim, psihologija Parčika je uvijek ista. Ćutiš i čekaš i nadaš se da ćutanjem i čekanjem možeš izmoliti neko utješno mjesto, bilo kakvo, bilo što i bilo čega, kao njen kolega Mujović. Nama samo ostaje da konstatujemo da Spajić pažljivo bira svoje saradnike, političke diletante sa viškom ambicija i manjkom autoriteta, zaključuju iz Pokreta za Podgoricu. Sinoć u ponoć istekao je rok koji je Ministarstvo javne uprave dalo preporukom od 25. jula da Skupština opština Berane mora skratiti mandat u roku od 10 dana i sada se očekuje da se to ministarstvo obrati vladi za mišljenje. To bi se eventualno moglo završiti davanjem još jednog kratkog roka od vlade Skupštini u ovoj opštini da mandat skrati ili da je vlada raspusti, piše portal Radiotelevizije Crne Gore. Sada su svi rokovi probijeni, ja ne vidim bilo kakvu drugu mogućnost da može biti od ove dvije. Još jedan kraći rok od strane vlade Skupštini opštini Berane da sama skrati mandat ili da vlada raspusti Skupštinu i uvede prinudnu upravu. Ne očekujem da vlada ne poštuje, ali kako se to kaže, derogira mišljenje svog ministarstva, kazao je sekretar Skupštine opštine Zoran Jelić. Do krize u beranskoj vlasti došlo je kada je dogovorena rotacija na mjestu predsjednika opštine između Nove srpske demokratije i Demokrata nije uspjela, jer nije bilo neophodne većine u vladajućoj koaliciji. Naime, 13. juna do tadašnji predsjednik Vuko Todorović je dao ostavku, a nešto prije potpredsjednik Damjan Ćulafić, ali u međuvremenu na dvije sjednice nije došlo do rotacije. Tako je istekao rok od 30 dana. Ćulafić je nakon toga, poslije rekonstrukcije vlade, izabran za novog ministra ekologije, održivog i razvoja Sjevera. Najbitnije i najznačajnije vijesti koje su obilježile 4. avgust gledamo u nastavku Infoplusa. Podgorička firma Adriatic Properties, koja je zakupac hotelskog kompleksa Sveti Stefan, prikazala je na kraju prošle godine da povezanim firmama i fizičkim licima duguje preko 107 miliona eura, od kojih na dvije firme iz Ujedinjenih Arapskih Emirata otpada 78 miliona eura, saopštili su iz Akcije za socijalnu pravdu. Iz te nevladine organizacije su dodali da hotelski kompleks obuhvata hotele Sveti Stefan i Miločar, kao i kraljičinu plažu Pržnu, za koju je zakupac dobio pravo da sagradi novi hotel, ali i vile za tržište. Ipak, nakon pokretanja arbitraže u Londonu prije par godina, ukupna investicija je obustavljena, dok je biser crnogorskog turizma grad hotel Sveti Stefan zatvoren za posjetioce već četvrtu godinu. Firmu Adriatic Properties osnovala je kompanija Aidway Investment Limited, koja je registrovana u offshore zoni na britanskim Djevičanskim ostrvima, pa je na taj način stvarno vlasništvo sakriveno i nije poznato ko je stvarni zakupac.
Zakup hotelskog kompleksa Sveti Stefan jedan je od najkontroverznijih iz vremena vladavine Demokratske partije socijalista, uz niz privilegovanih ugovornih normi u korist stranog zakupca, a na štetu interesa države Crne Gore, piše u saopštenju. U pljevedskom selu Glibaći jutros rano do temelja izgorela kuća u vlasništvu Dragana i Radoša Zukovića. U trenutku izbijanja požara u kući su se nalazile dvije osobe koje su uspjele bezbjedno da napuste kuću prije nego što je vatra zahvatila prostorije u kojima su spavali. Još nije poznat uzrok požara. U gašenju požara učestvovalo je 5 vatrogasaca sa 3 vatrogasna vozila. Selo Glibaći udaljeno je od Pljevalja 20 km. 42-godišnja Faketa Ličine iz Petnice prema saznanjima dana priznala je pred tužiocem u Bijelom polju da je u petak hicima iz pištolja usmrtila Rožajca Amera Jahovića. Petnička policija uhapsila je u petak popodne supružnike Faketu i Izeta Ličinu, osumnjičene za ubistvo Jahovića koji inače živi u selu Bukovica. Osumnjičeni su nakon hapšenja sprovedeni u Bijelo polje gdje ih je u Višem državnom tužilaštvu saslušala tužiteljka Ljubica Caković. Nakon saslušanja u prisustvu branioca Gorana Pantovića određeno im je zadržavanje u trajanju od 72 sata. Oni će u tom roku biti privedeni kod sudije za istragu Bijelopoljskog višeg suda Vanje Rakonjac, kazala je Caković. Kako dan saznaje, Faketa Ličina je tokom saslušanja smireno ispričala da je počinila ubistvo i da je na to bila prinuđena postupanjem Jahovića, koji je navodno duži vremenski period maltretirao nju i njenu porodicu. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić čestito je dan opštine Gusinje predsjedniku opštine Sanelu Baliću, predsjedniku Skupštine opštine Bujaru Hasandžekaju i svim građanima Gusinja. Vašu opštinu koja se nalazi u podnožju jednog od najimpozantnijih planinskih vijenaca ne samo na Balkanu već i u Evropi, krase prirodne ljepote koje čine veliki turistički potencijal. Evidentno je da se Gusinje svake godine sve više ističe na mapi ekoturizma na starom kontinentu i to je nešto što treba da raduje sve nas u Crnoj Gori, rekao je Mandić. U tom kontekstu on dodaje da je jako važno da se nastavi sa razvojem infrastrukture u Gusinju kako bi opština prije svega omogućila bolji život za sve građane, a samim tim i postala pristupačnija svima koji žele da se dive ljepoti Prokletija i uživaju u njihovim čarima. Koristim ovu priliku da se zahvalim i brojnim iseljenicima koji su i dalje mnogo čime vezani za svoju zemlju i želim da istaknem da ih Crna Gora nikada neće zaboraviti, već ćemo raditi sve na tome da ti ljudi postanu državljani, zaključio je Mandić. Incidenti u Bokokotorskom zalivu ne jenjavaju. Bespilotna letjelica kojom su iz Ministarstva pomorstva najavili snimanje iz vazduha kretanja plovila u crnogorskim vodama završila je u jarbolima katamarana. Dron je uletio nepozvana plovilo koje su iznajmili turisti za krstarenje Bokokotorskim zalivom. Incident se dogodio danas oko podne u Tjesnacu Verige, potvrđeno je Primorskom portalu. Ministarstvo pomorstva saopštilo je da će kontrolu plovidbe vršiti iz vazduha kako bi sagledali pravo stanje i uočili prestupnike u Bokokotorskom zalivu. Kotor je i ovoga ljeta potvrdio da je pravi karnevalski grad. U povorci od 19 karnevalskih grupa prethodne tri noći šetale su sve generacije koje su pod sloganom Svi na fešte, sinoć obilježile završetak 22. internacionalnog karnevala koji je okupio karnevalske grupe iz Srbije, Sjeverne Makedonije, Bolivije, Italije i brojnih drugih zemalja. Kotorski karneval je tradicionalni događaj koji traje već više od 500 godina. U samoj povorci da su tu uglavnom roditelji i njihova djeca, to je ono što nas čini sretnima, to je ono što čini Kotorski karneval, to je ono što je garancija da se ovaj karneval neće ugasiti i da ovih 500 i nešto godina iza nas se neće nikako ugasiti. Mi smo trenutno tu kao organizatori, a vrlo brzo nadam se da će ova djeca da preuzmu ovu organizaciju i da rade ovo još mnogo bolje nego što smo mi radili. Velika podrška i pokrovitelj karnevala su i ove godine bili opština Kotor i turistička organizacija Kotor. U turističkoj organizaciji poručuju da je riječ o manifestaciji koja se čeka cijele godine i koja je jedna od najznačajnijih u gradu. Manifestacija koja privlači jako mnogo gostiju iz gradova u okruženju, dakle i onih koji tu ljetuju, ali i stanovnika tih gradova. Dakle i ove godine sjajno organizovano, jako interesantno, veselo, upravo onako kako treba da izgleda ljetni karneval. Predstavnici karnevalske grupe iz Bolivije kažu da su već dolazili u Kotor, te da su uvijek lijepo dočekani u ovom gradu u kojem provode nezaboravne trenutke. U svojim plavim svjetlucavim kostimima prošetali su rivom predstavljajući njihov tradicionalni ples. Brojni gosti i lokalno stanovništvo bodrili su maškare i uživali u inovativnim kreacijama. Ovogodišnji karneval u Kotoru trajao je od 1. do 3. avgusta. Otvoren je na Trgu od oružja koncertom popularnog hrvatskog muzičara Gorana Karana.
Uvaženi gledalci, pratili ste Info Plus, ostanite i dalje s program naše televizije. Slijedi vremenska prognoza od 20 sati. Možete pratiti utakmicu trećeg kola Superlige Srbije, duel između Partizana i Železničara. Također pratite nas i na portalu adria.tv. Uvaženi gledaoci, gledate vremensku prognozu. Danas nas očekuje pretežno sunčano. U popodnevnim satima, uglavnom u sjevernim predjelima, očekuje se i umjeren razvoj oblačnosti. Lokalna kiša ili pljusak praćen grmljavinom. Vjetar će uglavnom biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha od 26 do 37 stepeni. U Podgorici se očekuje sunčano i veoma toplo. Takođe, bit će mirno i bez vjetra, a temperatura će se kretati do maksimalnih 37 stepeni. Ugodan dan i ostanite uz kanale Adria Televizija.